Esselamu alejkum, poštovani musafiri, saborci. Evo, došlo je vrijeme 29 godina od formiranja jedinice muslimanskih snaga, pa je onda Odrić Šehid Resul Kaćuni Busovača, 7. muslimanska brigada. Ja s ovog mjesta selamim prvo šehijske porodice, da im Allah podari strpljenje, sabur, a našim šehidima džennet kojim je Allah obećao. Selamim ratne vojne invalide, selamim borce, saborce i sada mi je jedna velika čast iz godine u godinu, popravlja nam se stanje. Selamim doktora, našega pripadnika 7. muslimanske brigade, a ujedno predsjednik Skupštine 7. muslimanske brigade udruženja doktora Zudiju Adilovića. Dobro nam došlo i osjećajte se kao u svojoj kući. Selamim gospodina generala Merdana Džemala, naš general od prvih dana do zadnjih dana, od Patriotske ligije do dan danas imamo podršku od našeg generala. 6 godina kako se održaje ovaj skup, stalno nas prati i stalno je naš general uz nas. I da ga Allah nagradi što je ovako uz nas jedan general. Selamim gospodina Mehmedovića, Šemsudina, koga ne zna, on je u parlamentu gore. On je bio jedne godine ovdje uz nas, kada smo odlučili kamen temeljac da položimo, ako Bog da, i da imamo jedno fino mjesto za buduće generacije, da se može sastajati kod spomen obilježja dole gdje će se graditi kod Griblje. I vrlo mi je drago što je među nama i taj čovjek, i od njega imamo istu podršku. Selamim gospodina, on je u Austriji, efendiju Pezera. Drago mi je, iznenadio me kad sam ga vidio da je među nama ovdje. Osjećajte se kao kod svoje kuće i osjećajte se fino. Ja imam kritiku stalno, koliko sam kritičan. Gledam ovo par noću gdje jedna pjevaljka pjeva i ulaznica je 10 maraka. A ovdje je ulaznica džaba. Dobrodošli kogod dođe. I da nas ne može biti ovdje danas jedno 500. Šehidima ne treba, nama treba. Jer on će za nas biti to, ne bi ja pored ulemi, ne bi smio važiti o tome. Mi ćemo od njiha tražiti halal, tražit ćemo sve. A sada bi zamolio isto iranska ambasada, tu je uz nas. Tu je uz nas Šejh Džafer, on je direktor gore u koleđu. Od prvih dana do dan danas, kako smo se upoznali, takav je ostao i do dan danas. Vrlo mi je drago što su uz nas i što svake godine tu je sa nama. I njih selam, da im Allah podari zdravlje, rahatu i veselje. Ako ima neko slučajno da sam zaboravio, ja se izvinjavam. Šejh Husein, on je isto uz nas tu, da on program vodi. A poslije toga će nam se pridružiti naš dragi, cijenjeni doktor Adlović Ahmed, doktor Ivranović i tako još bit će u Lemije dolci nam se pridružiti u teti. Ja vas sad pozivam da saslušam, jer kaže ima sevap i onaj što sluša Jasin i onaj što uči. A već ima sevap onaj što sluša, ko ne zna, da nek slušaj. I sada bi molio efendiju Seada Brkića, koji je isto uz nas, da počnemo, u stvari halalte molim nas. Prvo ćemo odat počast našim šehidima, Fatihom. Fatiha.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين. والقرآن الحكيم. إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم. تنزيل العزيز الرحيم. لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون. لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون. إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون. وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون. وسواء عليهم أنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم. نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين. واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون. إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون. قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون. قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين. قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم. قالوا طائركم معكم أئن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون. وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين
اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون أأتخذ من دونه آلهة إن يردني الرحمن بضد لا تغن عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون إني إذا لفي ضلال مبين إني آمنت بربكم فاسمعون قيل ادخل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين صدق الله العلي العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما أنزلنا على قومه من بعده من جند من السماء وما كنا منزلين إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون يا حسرة على العباد ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون ألم يروا كم أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون وإن كل لما جميع لدينا محضرون وآية لهم الأرض الميتة أحييناها وأخرجنا منها حبا فمنه يأكلون وجعلنا فيها جنات من نخيل وأعناب وفجرنا فيها من العيون ليأكلوا من ثمره وما عملته أيديهم أفلا يشكرون سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون وآية لهم الليل نسلخ منه النهار فإذا هم مظلمون والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار فكل في فلك يسبحون صدق الله العلي العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وآية لهم أنا حملنا ذريتهم في الفلك المشحون وخلقنا لهم من مثله ما يركبون وإن نشأ نغرقهم فلا صريخ لهم ولا هم ينقذون إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين
وإذا قيل لهم أنفقوا مما رزقكم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا أنطعم من لم يشاء الله أطعمه إن أنتم إلا في ضلال مبين ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين ما ينظرون إلا صيحة واحدة تأخذهم وهم يخصمون فلا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون فنفخ في الصور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا محضرون فاليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون هم أزواج في ظلال على الأرائك متكئون لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون سلام قولا من رب رحيم وامتازوا اليوم أيها المجرمون ألم أعهد إليكم يا بني آدم أن لا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين فإن يعبدوني هذا صراط مستقيم ولقد أضل منكم جبلا كثيرا فلم تكونوا تعقلون هذه جهنم التي كنتم توعدون اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون اليوم نختم على أفواه وتكلمنا أيدي وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنى يبصرون ولو نشاء لمسخناهم على مكانة فما استطاعوا مديا ولا يرجعون ومن نعمره ننكس في الخلق أفلا يعقلون وما علمناه الشعر وما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين لينذر من كان حيا وهكا قالوا على الكافرين أَوَلَمْ يَرَوْا أَنَّا خَلَقْنَا لَهُمْ مِمَّا عَمِلَتْ أَيْدِينَا أَنْعَامًا فَهُمْ لَهَا مَالِكُونَ فَذَلَّلْنَاهَا لَهُمْ فَمِنْهَا نَكُوبُهُمْ وَمِنْهَا يَأْكُلُونَ وَلَهُمْ فِيهَا مَنَافِعُ وَمَشَارِبُ أَفَلَا يَشْكُرُونَ وَاتَّخَذُوا مِنْ دُونِ اللَّهِ آلِهَةً لَعَلَّهُمْ يُنْصَرُونَ لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند مهدرون فلا يحزنك قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون أولم يرى الإنسان أنا خلقنا من نطفة فإذا هو خصيم مبين وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على
أن يخلق مثلهم بلى وهو الخلاق العليم إنما أمره إذا أراد شيئا أن يكون له كن فيكون فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون صدق الله العظيم. Slavo Božje prijestolje, liču zvuci zbog omolja, to su pjesme zemlje moje, gdje huče gore i šume polja. Mila sura i žestoka, Bosna na zemlji krvavoj, čuvam te kao i dva oka, ja sin sam tvoj zemljo, ja sin sam tvoj. Tamo na Uni zlatno zrnce, a na Drini zora plava, u Neretvi spava sunce, niz ravnine se razlila Sava. Mila sura i žestoka, Bosna na zemlji krvavoj, čuvam te kao i dva oka, ja sin sam tvoj zemljo, ja sin sam tvoj. Krene li dušman ti na zide, u san starih mezarova, udarit će naše hide, što krv će liti za brda ova. Mila sura i žestoka, Bosna na zemlji krvavoj, čuvam te kao i dva oka, ja sin sam tvoj zemljo, ja sin sam tvoj. Neka mi halali udruženje 7. muslimanske brigade i udruženje Gradilišće i Šefik Efendija Imamović, to i nisam salamio jer zaista nisam vidio, a malo sam se smeo za udruženje. Iako ima još neki udruženja među nama, dobro došli i osjećajte se kao u svojoj kući. Ali vidim isto Sake Bešće, jednog kude 333. brigade, nek mi halale što i nisam prozvao. Ako još neko ima, ja tražim halala, a sada će nam doktor Zuhdija proučiti dovu Jasinsku, idemo Kobovda, prema pitu. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. آمين. الحمد لله رب العالمين. آمين. والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، تباركت ربنا وتعاليت. آمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى والنجاة من النار. آمين. اللهم حبب إلينا الإيمان والإحسان، وكرم إلينا الكفر والفسوق والعصيان. آمين. برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا إننا سمعنا منادي للنادي ربنا فضل قلوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع أبرارنا ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. اللهم انصر الإسلام والمسلمين، اللهم انصر الإسلام والمسلمين في كل مكان رب العالمين. اللهم ارحم شهداءنا وشهداء المسلمين في كل مكان. اللهم ارحم شهداء هذه الكتيبة يا رب العالمين. اللهم انصرنا بنصرك يا رب العالمين. اللهم حول حال المسلمين في كل مكان إلى أحسن حال يا رب العالمين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة عين واجعلنا من المتقين يا رب العالمين. والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.
E sada ako Bog idemo dolaziti u infekciju gdje se nastavlja program. Bismillahirrahmanirrahim. Evo sad ćemo nastaviti ovaj vjerski program Mevlut koji će voditi šejh Husein Efendija koji je od početka od 92. uz nas i uz našu jedinicu. Poslije toga, ako ovoga, obraća nam se naš komandant muftija, prvi muslimanski snaga, on će nam se obratiti ako Boga, a sada pošto iranska delegacija imaju obaveze još, ja bih zamolio sekretara iranske ambasade da nam se obrati. Pa ako je moguće, onako je to da ne puno ne duri se, pošto smo sve ukapirali program. Budi. Sallallahu ala sayyidina wa nabiyyina Muhammad wa alihi at-tahirin. Qabl az har chiz va har sukhani tashakkur mikunam az janab aghay Sheikh Saad va hamiy azizan ke in marasim ro barguzar kardan. Prije bilo šta da kažem, da se zahvalim svima ovdje prisutnim, gospodinu Sheikh Saadu i svi svoj uvaženoj uljemi koja je uzela učešće u ovom programu. Saj kaham kjer suhananem besijar kutah vaše va ve asne mahtabe pardazam. Potrudit ću se da moj govor bude kratak i precizan. Avvel az hame salame cenab-ı ağaj-i safir ruh hitmeti hami azizan iblag mikunem. Prvo koristim priliku da vas sve u ime ambasadora Islamske republike Iran u Bosni i Hercegovini poselavim. In marasimat čendim fajde dare, ke avvelin fajde vargozari mecalese šuhada tajlil ve huzurdašte rahe huzurdi šehid hast. Ova svečanost ima više koristi i jedna od njih je i veličanje dijela i naših šehida. شهید برای خدا و در راه خدا و برای بزرگداشت کلمه الله جان خودش رو فدا میکنه. شهیدی سا سویم ویلیچانیم اللهوگ ایمنا ای بربه نا اللهوم پوتو گراده سبی ویلیچانستونو میستو کد الله. پس ما وقتی که از مقام شهید تجلیل میکنیم در واقع احترام به راه شهید که احترام به راه مقدس و برای خدا بودن و در راه خدا فنا شدن است را بزرگ می‌داریم. Samim spominjanjem šehida mi njih na neki način veličamo, hvalimo, uzdižemo njihov put kojim su oni hodili i izričemo im zahvalnost. Dovomim fajde in marasim برای خودمان است. Druga korist od ove svečanosti je korist za nas. Ma be šuhada migujim ke edame dehende rahešan hastim. Mi obećavamo šehidima da ćemo nastaviti njihovim putem. In dunja ve in cehan dunjaj musabeqe est. Ovaj svijet je svijet takmičenja. برندگان این مسابقه انبیا، اولیا، شهدا و صالحان هستند. Pobjednici u tom takmičenju biće svi oni koji su na Allahov put. بالاترین مقام در ورود به جهان آخرت مقام شهادت است. Najuzvišenija titula za ulazak u džennet je titula šehida. شهدا مقام حیات جاودان و همیشگی دارند و مهمان ویژه سفره الهی هستند. ای
šehidi uvijek imaju najveličanstvenije mjesto kod Allaha i bit će na najbolje počašćen kod Allaha. خداوند متعال در قرآن کریم سوره آل عمران آیه 169 می‌فرماید ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله امواتا بل احیاء عند ربهم يرزقون. نپندارید که آنهایی که در راه خدا شهید می‌شوند و کشته می‌شوند مردن، بلکه در نزد خدا روزی می‌گیرند. ای قرآن کاژه ز شهید ne recite da su oni mrtvi, oni su živi, samo vi to ne znate. Dovomin maqam shahid maqam az jan guzashtegi ist ta digaran betavanand hayat dashte bashand ke hayat pak va hayat tayyibei bashad. Druga korist od shahida je da su oni poginuli na Allahovom putu i da su stvorili uslove za one koji ostaju da nastave njihovim putem i da budu odani Allahu. Sure 8 Khudavand mifarmayad va yusiruna ala anfusihim walau kana behim khasasa. Yani onha digaran ra bar khodeshan muqaddam kardan har chand khodeshan besyar niyazmand bashan. ان الله اشترى من المؤمنين لانفسهم واموالهم بان لهم الجنه يقاتلون في سبيل الله فيقتلون ويقتلون. خداوند از مؤمنان جانها و اموالشان را خریداری میکند و در برابرش بهش را به آنها میبخشد. Od mu'mina njihove živote. Za džennet, trgovina. Oni će se boriti na Allahovom putu, borit će se i ginuti. Allah im je to obećao u Tevratu i Džilu i evo sad je u Kur'anu. A ko bolje ispunjava svoje obećanje od Allaha, to će zaista biti veliki uspjeh. این سه مقام مقامی بود که من برای شهدا شمردم و شهدا مقامات زیادی دارند. Ovo su samo neke od karakteristika koje sam ja pobrojao u vezi sa šehidima. Oni imaju bezbroj svojih veličanstvenih osobina. Mujaddadan dar akhar az hame azizan va hame barguzar kunandegan in marasim va buzurgan in majlis khayli tashakkur va sipasguzari mikunam. Još jednom najsrdačnije se svima vama zahvaljujem koji ste uzeli učešće na ovoj svečanosti. و چون برنامه دیگه در جای دیگه دارم با اجازه شما از خدمتتان مرخص می شوم. ای پشتو imamo obaveze još na jednom mjestu tražim vaše dopuštenje da se mi udaljimo sa ovog sastanka. مجددا از جناب شیخ سعاد و همه بزرگان مجلس تشکر می کنم. Još jednom najiskrenije se svima zahvaljujem na koji su ovdje uzeli učešće na ovoj svečanosti. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Zaista bi molio uzvišenog Allaha da nagradi našu braću koje čitavo vrijeme podršku nam daju od same osnivanja jedinice pa do dan danas, iako Bog da njihova je dužnost da učestvuju, da nas pomažu, oni znaju našu situaciju, ali znamo i mi njihovu da je teška situacija i tako to. I zahvala Allahu da nam je poslao ovakve fine ljude da imamo u podršci. Da vas Allah nagradi koji ste nam došli. I maksud selam ambasador preneste od srca svih nas sa ovom skupu. Sada bi zamolio šejha Husein efendiju da ne počne s mevludom, sada su moja vrućina i tako to, pa bi zamolio šejha da radi puno ne duli i navijam bolju šejha. Bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن أيما تدعوا فله الأسماء الحسنى ولا تجهر بصلاتك ولا تخافت بها وابتغ بين ذلك سبيلا وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا Jannat-e-Ali
edelam evvela vacib olur cümle işte her kula. Allah hadi her kim ol evvel ana, her işi ya sani der Allah ana. Allah hadi olsa her işin uli, herkese biter olmayı anun suni. Her nefeste Allah adi divudam, Allah adi ne olur her işte ma. Bir kez Allah ise şevkile lisan, lukil ucum ne günah mislu hazan. İsmi pakin pakunu zikremleyen, her murada irişur Allah diyen. Aşk ile gelindi Allah idelum, her dile göz yaş ile ah idelum. Ola kim rahmet kila ol padişah, ol kerimu, ol rahimu, ol ilah. Bir durur birliğine şek yok durur, gerçi yanlış söyleyenler çok durur. Cümle alim yok iken ol var idi, yaratılmış denge nice bar idi. Var iken ol yok idi su melek, harşu perşu, ay gün hem nuh felek. Sun ile bunlar yollar eyledi, birliğine cümle ikrar eyledi. Bari ne hacet kilavuzsuzdi çok, bir dur ol kim adır artıktan yok. Geldiler siz bulesin ötten necat, aşk iledir dileydun es-salat. Hak Teala rahmet eyleye ana, kim beni ol bir dua ile ana. Her kidir bu duade buluna, Fatiha İhsan, Şeyh Süleyman kuluna. Lillahim Fatiha. Allahu Ekber, salli ala seyyidina Muhammed. Hak Teala çün yarattı Adem'i, kıldı Adem ve müzeyyene alemi. Adem'i kıldı periştehler sucud, hem ana çok kıldı ol lütfi sicud. Mustafa nurun alın dekodi bir habibim, nur, nur idi bar bu nur idi. Kıldı ol nur alın alın dekarar, kıldı anım ile nice rozigar. Sonra havla Allah nakletti bir durdu yandı dahilice ayı yıl. Şiit doldu yana nakletti nur, anun anun de tecelli kıldı nur. İrdi İbrahim ve İsmail hem süz uzanur, ger kalanım dir isem. İş bu resmili muselsel muttasil, ta olunca Mustafa'yı muntekil. Geldi çulur rahmeten lil alemin, verdi nura de karar etti hemin. Geldiler siz bu nesil vatten necat, aşk iledir dileydin es-salat. Selamdu Muhammedun firazun ve muvvetin vallemun. Mevla'ya sallim
bil fadli mel huda, vel ahiru bil usri mushir nasri. Mevla ye salli ve sellim daime. مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم والمجتبى والمرتضى من جود والمصطفى صاحب مصطفى الدري مولاي صل وسلم دائما اللهم صل عليه جونك يا عبد الله للدي حامله واكثرشتي تبتبو ايامله اللهم صل عليه محمد قال مسيح الدي يكين شوك علامه لربلدي قال مدين اللهم صل عليه اللهم صل عليه دي گردم هو حبيب شي برجب نور كم بنش پروانه اللهم صل عليه بركر چدي دنداگه حال گفرده نور ريدون دي جهان اللهم صل عليه هم هوا وزرد شدي بر مشكان شاید آدی ملک اللهم صل علیه اوچ آنندا هیدگیلدی اوچ شره هر بیریسی ایدین نردن نره اللهم صل علیه ایر بو اکشکتی کسی آنون بیری دارون دیدی کردی کابنون اللهم صل علیه يو خلقكم بقي كم يكينال دي جهاد قلمقي اللهم صل عليه عندنا ربك ملك فرصاف وصاف كابقي بي كل الارئرين طواف اللهم صل عليه يارينون ديوار شيدين اقهام قل دي وچو ريبانا قل دي ايان اللهم صل عليه اللهم صل عليه او سنن اولون gibi kadri cemil bir anaya bir memildir ol celil اللهم صل عليه شن رو بیشتر شن رو خلقی حسن اللهم صل علیه بو گلن میل دو سلطانی در بو گلن توحید ایرفان کانی در اللهم صل علیه اسمی بو رسم تفتی بیتیلر و مبارک نوری ترگی بیتیلر اللهم صل علیه امینه در چوان نو دی تمام کی وجوده قالوا خير الأنعام اللهم صل عليه شو صديم قايد حرارة دم كتيس دلابير قدروس شرقديد اللهم صل عليه أنا كيدي وهنسوك إيدي لزتي دا هي شكر دا يوك إيدي اللهم صل عليه آني ودي وجودهم نور أغار كيدم أدم قد مين دم فراق اللهم صل عليه كوش كنادي لرهان أرس كميسي داني كوبت برهمان ساعت السلطان دين نور قركون دي سلامة الزمين جهنم تنمى نعيم
به أجمعين البشير النذير السراج المنير خاتم الأنبياء سيد المرسلين فعلى آله وصحبه Allah.
mir bil hayr. Rabbi yassir wala tu'assir, Rabbi tamim bil hayr. Rabbi yassir wala tu'assir, Rabbi tamim bil hayr. Rabbi ya mutaali, ighfir zambi ya mutajalli. Irham hali ya mutaali, ighfir zambi ya mutajalli. Irham hali ya mutaali, ighfir zambi ya mutajalli. Hasbi Rabbi jalla Allah. قلبي غير الله نور محمد صلى الله لا إله إلا الله حسبي ربي جل الله ما في قلبي غير الله نور محمد صلى الله لا إله إلا الله حسبي ربي جل الله Allah, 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 Allah
Allah, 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 Allah. بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. صدق الله العظيم. أرسلناك إلا رحمة للعالمين. آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. آمين. الحمد لله يا رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا ونبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم واهدنا ووفقنا إلى الحق وإلى طريق مستقيم ببركة القرآن العظيم وبحرمة من أرسلته رحمة للعالمين وعفو عنا يا كريم وعفو عنا يا رحيم واغفر لنا ذنوبنا بفضلك وجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين. اللهم بلغ وأوصل ثواب ما قرأناه ونور ما تلوناه بعد القبول منا هدية إلى روح سيدنا محمد صلى الله تعالى عليه وسلم وإلى أرواح جميع إخوانه من الأنبياء والمرسلين صلوات الله وسلامه عليهم أجمعين وإلى أرواح أهبائنا وأمهاتنا وأقربائنا وأصدقائنا وأساتيذنا ومشايخنا ولمن كان له حق علينا وإلى أرواح جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات يا قاضي الحاجات ويا مجيب الدعوات استجب دعاءنا برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله يا رب العالمين. لله الفاتحة. اللهم صل على سيدنا محمد. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا شفيع الله وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Malo prije naglasio našeg
cijenjenog muftiju da će nam se obratiti, međutim cijenjeni muftija on će govoriti okruglim stolom, pa sam zamolio sad našeg doktora Zuhdiju da nam samo obrati ukratko. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Salatu wassalamu ala nabina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Draga braćo i cijenjene sestre, meni zaista zadovoljstvo, čast što sam danas ovdje s vama ovim povodom. Ovaj povod i slične svečanosti mene podsjećaju na jednu arapsku kasidu koja glasi kun muslimen kefake inden nasi fahra. Kaže se u ovoj kasidi, budi musliman i bit ćeš ponosan među ljudima. Budi musliman i to će ti biti veliko bogatstvo kod Allaha na sudnjeme danu. Obilježavanje dana šehida, obilježavanje naših pobjeda, sjećanje na našu borbu za slobodu, za svoja prava u ovoj državi, na ovom prostoru, to je nešto što vraća, oživljava, jača naš ponos na nas, na ono što mi jesmo, a u srži našeg identiteta jeste islam. I zato muslimani jesu uvijek bili drugačiji. I u ratu, i u miru. Vidite, mi ne smijemo zaboraviti, evo, kroz naše iskustvo na ovim prostorima, od kako se piše i pamti, kad god su muslimani vladali drugima, bili su pravedni. Nisu nasilje učinili. Nisu zločine činili prema onima koji su savladali, a ne prijatelji u ratu. I obratno, kada god su naši dušmani, dušmani dina i muslimana, zavladali nama, činili su zločine. Činili su nepravdu prema nama. Zašto? Zašto je to tako? Zašto mi to ne činimo? I pored toga što oni stalno nad nama to čini. Zato što smo mi prije svega muslimani i što nas islam odgaja tako. Dakle, budi musliman, Božnja, budi musliman, jer je to glavna crtica tvoga identiteta, tvoga bića. A musliman, svi dobro znamo, znači biti predan Allahu Dželešanu. Predan. Staviti Allaha Dželešanu na prvo mjesto. La ilaha illa Allah. Da bude moto našeg života. Nema ništa važnije, preče i značajnije od Allaha. To je moto našeg života. Samo sa takvim muslimanima koji su zaista odlučili svjesno da budu muslimani, da se svjesno Allahu predaju, da Allaha stavi na prvo mjesto u svome životu, šta god radili, šta god činili, na kojoj god funkciji bili. Samo s takvima možemo očekivati bolje sutra, možemo napredovati i možemo izgraditi sve što je potrebno, i državu, i institucije, i porodce, i očuvati, i odgojiti bolju generaciju, itd. Šta znači biti predan Allah? Jedno od osnovnih islamskih pravila u životu na ovom svijetu glasi La ta'ate li mahlukin fi ma'siyati l-khaliq. Nema pokornosti robu u nepokornosti rabbu. Ne može niko koji je musliman, koji je savjestan musliman i Allahu iskreno predan, u bilo kom momentu svoga života poslušati nekog od Allahovih stvorenja kad mu naređuje nešto što je suprotno onome što je Allah Dželešanu naredio. Kada bi se samo ovog pravila držali, nestalo bi nepravde među nama. Na što se ljudi danas žale u našem društvu? Na našu vlast? Da ne upiram nikog prstom, ili tako? Zašto? Najviše na tu nepravdu. Na nepotizam. Na korupciju. Na lični interes. Ako ti Allah Dželešanuhu nešto zabranju, a naređuje tvoj najbliži, pretpostavljeni po bilo kojoj osnovi, u džematu, u firmi, u stranci,
Naređuje ti da uradiš nešto, a ti znaš da je to haram, da je Allah zabranio. Ako si musliman, nećeš to uraditi. Da ćeš prednost Allah, ostaćeš ponosan, možda ćeš biti kažnjen smijenjen, ali će to Allah dželešanu nadoknaditi i na ovom i na ovom svijetu. I samo s takvim kadrovima, s takvim istinskim muslimanima možemo ispraviti ovo što se toliko iskrivilo u društvu u kojem živimo. I zato, braćo, biti musliman jeste najveća čast, najveće zadovoljstvo, najveći ponos i ovi slični događaji koje svakako trebamo njegovati, iz njih pouke izvlačiti nas, u tom smislu jačaju i pomažu da se prisjetimo da smo im prije svega muslimani i ja molim Allaha dželešanu da nam pomogne da budemo istinski muslimani i da smo čvrsto ubjeđeni da je to najbolji način da steknemo status ponosa, dostojanstva i među muslimanima i nemuslimanima u društvu u kojem živimo, a prije svega zaslužimo Allahu dželešanu milost i budemo spašeni i na ovom i na budućem svijetu. Amin. Selam alejkum ve rahmetullahi ve berekatuh. Sada bih zamolio gospodina Zinija Ivanovića, pošto je bio predsjednik okruga u ratu, pa da im pozdravi ovaj skup. Budim Zinija. Mikrofon bliže. Poštovani muftija, poštovani prijatelji. Abba se joj prozvori i samo ove maniru da učestvujem u ovoj. Teško je nakon 30 godina vratiti se u istu priču. Ali evo živi smo svjedoci pa se nešto može i reći. Danas je jako bitno da su Bošnjaci iz rata izlili nešto što se može reći tekovinom, revidirali su svoju biografiju. To je dobro. Većina nas je vratila tamo gdje trebamo biti. I taj naš nesretni rat je doprinio, čini mi se danas kad kažem, nekoliko stvari. Najmanji smo narod na svijetu, imamo državu. Najmanji smo, a najslobodniji narod na svijetu. Može me neko pogrešno shvatiti, ali vi danas slobodno uzdignuti glavi, hodate svijetom i kažete da ste iz Bosne i Hercegovine, da se tako i tako zovete. Ne postoji više sila u svijetu koja vam to može usporiti. Niti vas nadjačati nakon. Zašto? Zato što su Bošnjaci nešto punili, što to mnogi nama ne vidi. U nama ne vidi. A jednu stvar su punili. Oni ili pobjeđuju ili umiru. Između njih. Evo ja ne bih puno se vraćao u istoriju. Ima se šta tu reći. Imalo je grešaka. Ali evo, mlađi nas nasljeđuju, hvala Bogu, bit će dobro, hvala Bogu. Sada bi ako Boga pristupio namazu podni, ko nema abdesta da promijeni abdest, pa poslije podne ćemo, imamo jedan prvi put simpozijum okrugli sto. I ja bih vas posebno zamolio da saslušate koliko je puta genocid vršen, i imat će 4 teze okruglog stola. Pa tako da poslije namaza saslušate, imat će se šta čuti, imat će se šta i naučiti od tada. I ja vam ujedno čestitam Hidžresku novu godinu, Mubarek, pošto nastaje danas od Indije, sretna, airli, beričetna, u šlozi, i da nam Allah da, podali na ovakvim skupovima političara, da se i oni skontaju, pa neće ništa koštat što će doći, posad, pa sad. A evo, iz godine u godinu, par političara nam se dolazi i dođu u znači.
ali ona stranka bošnjačka koja se posebno kaže bošnjačka stranka, zna se na što idemo. Svake godine je obavijestimo, svake godine je pristojimo, ja ne znam, je li ko išta primijeti ovdje među nama da bi nešto protiv toga govorio. Pa ja ih molim, iduću godinu nam se zove ako Bog ne miša. A sad prikupite azbestu koju nijem prikupćom forme, nama planjati, okrugli stol saslušati i onda ćemo ručati i onda kahvat, ko šta, ušte.